Transparentima stop urušavanju obrazovnog sistema. Draga vlado, lažna nado, zašto dijete želi u svijet bijeli i slično. Oko 200 do 250 uposlenika srednjeg obrazovanja na području Tuzlanskog kantona sutra će pred zgradom vlade Tuzlanskog kantona ukazati na nesagledive posljedice ukoliko se van snage ne stavi odluka o izmjeni plana upisa u srednje škole za narednu školsku godinu. Naime, donesenom odlukom o izmjeni ovog plana omogućava se dodatni upis 12 odjeljenja u medicinsku školu. Šta je sa ostalim školama? Podaci su zabrinjavajući. Primjera radi, u gimnaziji Ismet Mojzinović ove godine četvrti razred je imao 7 odjeljenja, dok će se naredne školske godine taj broj smanjiti na svega 3 odjeljenja. Sličan negativni trend je i u Lukavačkoj gimnaziji, gdje je ove godine četvrti razred brojao 6 odjeljenja, a naredne će biti samo jedno odjeljenje maturanata. Ni u drugim školama situacija nije bolja. Ovo postaje društveni problem, da se na ovaj način radi depopulacija na Tuzlanskom kantonu, da se šalje vrlo ružna poruka mladim ljudima na Tuzlanskom kantonu da ovdje nemaju apsolutno nikakve perspektive i da im jedina i najveća ambicija treba da bude da što prije odavde odu. Terzić dodaje da je iznenađujuća činjenica da je ova odluka donesena i pod pritiskom boračke populacije, odnosno onih koji se sigurno nisu borili za državu u kojoj mladi neće imati perspektivu za život. Zapravo, planom upisa u medicinsku školu je predviđeno upisivanje 11 odjeljenja, a taj broj će usvojenim izmjenama iznositi 27, što znači da će u medicinsku školu biti upisan rekordno veliki broj, 700 učenika. Ovom upisnom politikom, tvrde uposlenici obrazovanja, devastiraju se gimnazije, škole koje su temelj svakog obrazovnog sistema, ali se i ugrožavaju sva druga srednjoškolska zvanja i zanimanja. Mi imamo preko 40, činim se 6 odjeljenja koje izlaze iz gimnazije u četvrtim razredima, a upisuje nam se negdje oko 19 odjeljenja, što znači da mi imamo 27 odjeljenja gimnazije manje iduće godine u obrazovnom sistemu. Koristim ovu priliku da pozovem sve građane Bosne i Hercegovine, a Tuzlanskog kantona posebno, da nam se pridruže u ovoj akciji i da kažemo stop politici, obrazovnoj politici koja će mlade ljude slati na zapad, znači ovo je obrazovanje za iseljenje. Uposlenici obrazovanja upozoravaju na činjenicu da je na evidencijama za zapošljavanje u Tuzlanskom kantonu već oko 2000 medicinskih tehničara, a taj broj bi se zbog upisne politike mogao uduplati. S druge strane, gubi se interesovanje za zanate, što može dovesti do gašenja pojedinih škola u narednim godinama. Stoga će u četvrtak ispred zgrade vlade Tuzlanskog kantona jednosatnim protestom poručiti da neće dozvoliti da dođe do ovakvih neželjenih posljedica, nadajući se pozitivnom ishodu. U suprotnom, svoju borbu nastavljaju i dalje.